ćemo svoje ime i radnika fabrike vagona. Nama su ostale nerešeni novčano po 30 plata otprilike u proseku. Pre stečaja smo otišli, znači, kao tehnološki višak i imamo pravo na naknadu. Gospodin Vučić je rekao da jednostavno nema para za nas, da mu nismo bitni jednostavno. Šta mi da radimo, šta očekujemo od vas? Sve državne obaveze moraju da se plate, on se hvali kako ima suficit u budžetu. Suficit ne smije da se drži na računu, nego mora odmah da se investira u finansiranje državnih obaveza. Zapravo, sve dok postoji jedna državna obaveza, nema suficita. A oni zanemaruju ogroman broj državnih obaveza i tako glume da imaju suficit. Ovako, on je njama rekao, on kaže u televiziji da ima suficit, znači da ima viška para. Knežević kaže da para nema. Ko laže sad? Pa treba ispitati. Dobar predsjednik Republike bi prilično lako došao do istine.